Katastrofa. Recep Tayyip Erdogan izdao Vladimira Putina. Ofanziva na sirijske gradove, koju su pokrenuli islamisti povezani sa Turskom i Sirijska nacionalna armija. Deo je strateškog plana koji uključuje Izrael, Tursku, Sjedinjene Američke Države. Ovo izjavio bivši američki obveštajac Scott Ritter. Cilj ovog plana je presecanje ključne linije snabdevanja između Irana i Libana za Hezbolah, što bi moglo destabilizovati vladu Bašara al-Asada i prisiliti Rusku federaciju da preusmeri resurse iz Ukrajine u Siriju. Ritter je podsjetio da je Ukrajina pružila podršku anti-Asadovim militantima u obliku savjetovanja za upotrebu dronova, dok je Izrael proširio svoju šemu ometanja komunikacija na Siriju, koristeći taktiku ometanja sirijske komande i kontrole u ključnim trenucima borbi. Sirija je uglavnom demobilisana, a Hezbolah se povukao u Liban. Iračke milicije koje podržava Iran slabo su pripremljene da zaustave ovaj napad. Vrlo je vjerovatno da će Alep pasti u ruke proturskih islamističkih snaga. Očekuje se zajednički napor predvođen Rusijom i Iranom kako bi se stabilizovala situacija u Siriji. To će potrajati. Ova ofanziva može ugroziti prekid vatre u Libanu. Najveći gubitnik u svemu tome je Turska i njen predsjednik Recep Tayyip Erdogan, smatra Ritter, naglašavajući da ofanziva ne bi mogla biti moguća bez bliske saradnje između Izraela i Amerike. Erdogan je još jednom izdao Rusiju, a njegova podrška Palestini pokazala se kao lažna. Rusija i Iran će stabilizovati Siriju, ali to će potrajati mjesecima. Sirija i njeni saveznici uništit će islamističko uporište u Idlibu, što bi moglo trajati godinama. Linija snabdevanja Iran-Hezbolah bit će obnovljena i održavana. Izrael će doživjeti poraz, dok će SAD povući se iz Sirije, verovatno sredinom 2025. godine. Turska će nastaviti sa politikom iste svih saveznika, jer Erdogan vodi politiku isključivo u interesu Turske, zaključuje Ritter.